Zvezda. Nastupa u sastavu kapiten sa brojem 11 Andrija Prlajnović. Broj 1 Denis Šefir. Broj 2 Strahinja Rašović. 3 Nikola Rađen. 4 Petar Ivošević. 5 Mihajlo Milićević. 6 Duško Pjetlović. 7 Marko Avramović. 8 Viktor Rašović. 9 Sava Ranđelović. 10 Boris Vapenski. 12 Nenad Stojčić. 13 Marko Draksimović. Trener Dejan Savić. Utakmicu će suditi Caputi iz Italije i Stavridis iz Grčke. Delegati